Jaguar je nedavno predstavio novi F-Pace SVR, model koji čini vrhunac ponude snažnih SUV-ova. Vanjski izgled novog F-Pace-a nadahnut je motorsport utrkama. Prednji dio vozila, zahvaljujući novim otvorima i usisima, smanjuje uzgon za 35%, te smanjuje otpor zraka. Osim poboljšanja performanci, ovi elementi imaju i estetsku funkciju. 5-litarski benzinski motor V8 s kompresorom snage 550 konjskih snaga pogoni F-Pace do najveće brzine od 286 km na sat. Povećani okretni moment i nova funkcija Dynamic Launch omogućavaju ubrzanje od 0 do 100 km na sat za 4 sekunde. Upravljački sustav je unaprijeđen kroz novi elektronički servo sustav koji ima brži odziv. Unutrašnjost se odlikuje izborom materijala usmjerenih na performanse koji pružaju luksuzno i sportsko okruženje. Sustav za informiranje i zabavu PV Pro s dvije SIM kartice pristupa se putem potpuno novog zakrivljenog dodirnog HD zastona od 11,4 inča. Osim toga, F-Pace SVR sadrži sve napredne tehnologije koje su također dostupne u modelu F-Pace. Između ostalog, to uključuje aktivno prigušivanje buke vožnje, napredne sustave pomoći vozaču i opcijsko bežično punjenje uređaja.